podacima nastradalo je 19 osoba. Vodostaj Dunava raste i u našoj zemlji, ali su korita reka faktički bila prazna. Ajde da vidimo ovaj SNS kružni tok. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar Kakav je to cirkus. pojedine zdravstvene ustanove zbog malo operacije i pravljenja listi čekanja. Naravno ćemo poseban program operacija za svaku ustanovu sa dnevnim i nedeljnim brojem operacija. Kružni tok na Brankovom mostu. To mora biti realizovano, naglasio Lončar na sastanku sa rukovodiocima svih zdravstvenih ustanova u Srbiji. To reguliše saobraćajac. Sistem za detekciju prekršaja na 4 lokacije u Beogradu zabeležio je 5 ekstremnih prekoračenja brzine, kažu iz MUP-a. Navode da cilj sistema nije kažnjavanje, već unapređenje bezbednosti saobraćaja. Naš košarkaški reprezentativac Boriša Simanić, koji je zbog povrede na svetskom prvenstvu u Manili ostao bez bubrega, potpisao je ugovor sa ekipom i